Završna konferencija projekta poboljšanja uslova života Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa održana je juče u Beogradu u Palati Srbija. Svečanosti koju je organizovao NALED u saradnji sa Nemačkom organizacijom za međunarodnu saradnju GIZ, Asocijacijom koordinatora za romska pitanja, Ministarstvom za ljudska i manjinska prava, prisustvovali su predsjednica Skupštine grada Pirota Milena Dimitrijević i direktor deponije Nebojša Ivanov. Lokalna samouprava Pirota jedna je od najuspešnijih u programima koji se realizuju, a tiču se inkluzije Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa. Meni je pripala čast da juče primim ovo priznanje u ime gradonačelnika Vladana Vasića za uspešno implementiran program u okviru projekta poboljšanje uslova života Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa u vreme pandemije COVID-19. Program koji je realizovan u našoj lokalnoj samoupravi je program Zajedno za zajednicu. Jedan od ciljeva ovog projekta je bio i upoznavanje marginalizovanih grupa, pre svega Roma i Romkinja, informisanje njihovo o tome kako da se zaštite od COVID-19, zašto je važno vakcinisati se, i želim da kažem da sve onoga što je rađeno u okviru ovih projekata je nešto što smo i mi sami radili. U ovom projektu aktivno je učestvovala i regionalna deponija Pirot. U sklopu projekta uspešno su realizovane aktivnosti na prikupljanju, preradi i sortiranju otpada u Pirotu, u kojima su angažovani pripadnici romske nacionalne manjine i osobe iz drugih marginalizovanih kategorija. Oni su prošli obuku i stekli neophodna znanja i veštine i za svoj rad bili plaćeni. Mi smo u tom projektu dobili, angažovali 12 lica pripadnika romske nacionalnosti i mogu da kažem, za nas je vrlo značajan taj projekat i za pripadnike romske nacionalnosti je značajan. Prvo što smo mi obučili te ljude da rade na sekundnu separaciju, na primarnu selekciju i sve aktivnosti koje sprovodimo u okviru regionalne sanitarne deponije Pirot. Drugo što smo izvršili selekciju kadrova. Već par njih od tih 12 su krenuli da rade kroz ugovore privremenim i povremenim poslovima. Nadam se, i to je i definitivno sigurno, pošto u toku i montaža linije za sekundnu separaciju, funkcionalnim radom tamo od februara meseca, još njih 4, 5, 6, sada da ne listiram, radit će na liniji za sekundnu separaciju. Mogu da izrazim da su sva ta lica angažovana, perfektno izvršavale svoje obaveze. Na završnoj konferenciji zaključeno je da bi osobe iz marginalizovanih grupa imale veće šanse za sigurno i legalno zaposlenje ukoliko bi zadržali socijalnu pomoć. Konkretno, gubitak tog prava u slučaju pronalaženja posla jedan je od ključnih razloga zašto ne žele da budu prijavljeni i sebe izlažu angažovanju bez ikakve zaštite. Grad Pirot će nastaviti da učestvuje u programima inkluzije marginalizovanih grupa, rekla je predsjednica Skupštine Milena Dimitrijević.